Danas održavam 54. smotru recitatora po redu pod nazivom Pesniče naroda mog, jeste na drugačijoj lokaciji zbog rekonstrukcije Doma vojske, tako da bih sa ovom prilikom zahvalila kolektivu muzičke škole doktora Dragutin Gustuški gde se ove godine smotra i održava. Ovo je jedinstvena manifestacija, ovakva manifestacija u našoj zemlji i smatram da je njen značaj toliko i veći. Ove godine je prijavljen 41 recitator pirotskih osnovnih i srednjih škola, takmiče se u tri kategorije. Narodna biblioteka Pirot je sve oni koji su se plasirali na gradsku smotru recitatora, nagradiće zahvalnicama, a svi oni koji budu najbolji, odnosno koji se budu plasirali na okružnu smotru recitatora, bit će nagrađeni i prigodnom knjigom. Na ovaj način smatram da negujemo jezičku kulturu, da razvijemo ljubav prema pisanoj reči, prema poeziji i čim ova smotra toliko traje, mislim da smo na dobrom putu. Što se tiče okružne smotre recitatora, ove godine bit će održana u Dimitrovgradu, u velikoj sali Centra za kulturu Dimitrovgrad, sa početkom u 10 sati 8. aprila.